ste. Oj, me 3-4 kila. Samo polako. Nemoj se uspaniti, ali 3-4 kila, 3-4 kila. Slušaj, skroz polako. Polako. To je brzo. Ode samo. Neka ode. Urane. Vama, Mario. Oj, me urade. Oj, me ribe. Nije baš tolika ako pol goni, ali samo vamo. Nema kilo u njoj. Vamo se daj, vamo se daj. Ej, Bel, ti je. Vamo, još. Još. Evo je. Stavljamo! Urime, stari, to je to! To je to! Bit baš će izjemenog!